Nevladine organizacije Zeleni razvojni centar i Let's Go Do It Serbia inicirale su akciju Posadi svoj hlad, kojoj se priključila i opština Ćuprija. Ovu akciju, koja podrazumeva podelu 100 besplatnih sadnica belog jasena građanima, realizovaće opštinska uprava, a u izraženoj želji naših sugrađana da aktivno učestvuju u obogaćivanju šumskog fonda, govori podatak da je Ćuprija, kako je navedeno na sajtu Posadi svoj hlad, među lokalnim samoupravama koje su već spremne za jesenju podelu sadnica. Opština Ćuprija će sadnice dobiti u ponedeljak 29. novembra, dok će se raspodela i sadnja obaviti u petak 3. decembra, navedeno je u saopštenju opštinske uprave.